Dugoočekivani sastanak koalicionih partnera prošao je bez mnogo pompe i velikih riječi. Po njegovom završetku lideri dvije stranke su saopštili da koaliciono djelovanje SNSD-a i DNS-a nije upitno i da će razgovori biti nastavljeni već sljedeće sedmice. SNSD, DNS i Socijalistička partija su bili u centru političkih snaga koje su u posljednjih 20 godina sprovodile sve politike jačanja Republike Srpske i to nas opredjeljuje da nastavimo dalje. Jasan je bio lider socijaldemokrata Milorad Dodik koji ne krije da postoje određeni problemi na nižim nivoima vlasti oko raspodjele funkcija, zbog čega je dogovoreno da se do daljnjeg zaustave sva imenovanja. Dogovorili smo se da se sve zaustave sada imenovanja, vlada više neće ništa raditi, bilo šta, dok se ne dogovori. Na nivou globalnog dogovora gdje 17 funkcija pripada DNS-u, to je već na neki način riješeno ili sve poznato kako će se riješiti i tu nema nikakvih problema, ali imate drugi, treći nivo. Ono što smo veoma racionalno pričali jeste to da se dogovorimo konačno do kog nivoa se to treba sve dogovoriti i predmet razgovora koji nas očekuje za nekoliko dana i vjerujem krajem iduće sedmice ili početkom one druge zbog mojih putovanja i nemogućnost da budemo ovdje, ali u svakom slučaju naše ekipe će to dalje da nastavi da rade. Najvažnije je da nema problema i da nastavljamo da sarađujemo, dodao je Dodik koji kaže da je zadovoljan što su otvoreno razgovarali o svim temama. Saradnja na republičkom nivou nije upitna, a kada je u pitanju lokalni nivo, morat ćemo više truda uložiti da dođemo do zajedničkih politika, istakao je Dodik. Mi smo za saradnju sa DNS-om i na lokalnom nivou i spremni smo da pravimo zajednički mogući program saradnje i za same lokalne izbore. Naravno, svjesni činjenice da na nekim lokalnim mjestima ima problema koji su među ljudima do te mjere zatrovani da naprosto ne znamo na koji način to riješiti. Ali u svakom slučaju ćemo o tome razgovarati. Dakle, za mnoge one koji su očekivali da će ovo biti neka vrsta urušavanja ili cijepanja pozicije Republike Srpske, moram ih razočarati. Da treba jačati i produbljivati odnose dvije stranke potvrdio je i lider DNS-a Marko Pavić, koji je istakao da je sastanak rukovodstva dvije stranke protekao u duhu tolerancije i razumijevanja, te da je razgovor bio konstruktivan s ciljem rješavanja nagomilanih problema koji su opteretili odnos dvije stranke. Sve to što smo danas dogovarali, što smo iznijeli kao probleme, među nama dogovorili smo da se to sistematizuje, da iduće nedelje održimo sastanak u istom sastavu i da tada iziđemo sa jasnim zaključcima pred sviju vas. Danas bi bilo preuranjeno izlaziti s tim zaključcima, jer zaista puno tema smo pokrenuli. Najvažnije je da su predstavnici obje stranke odlučni da rade na jačanju odnosa, kaže Pavić. A današnjem sastanku, osim lidera stranaka, prisustovali su brojni funkcioneri obje stranke, ali nije bilo potpredsjednika DNS-a Milana Radovića, za koga je Marko Pavić rekao da je odsutan zbog porodičnih razloga.